Treća poslanica Jovanova. Uvod. Starešina dragom Gaju, koga u istini volim. Dragi moj, želim da ti u svemu bude dobro i da budeš zdrav, kao što je tvojoj duši dobro. Pohvala dobročinstva. Obradovah se naime vrlo kad dođoše braća i svedočiše o tvojoj istini, kako ti u istini živiš. Ja nemam veće radosti od toga da slušam kako moja deca žive u istini. Dragi moj, verno postupaš u onom što činiš braći i to stranoj, koji su pred crkvom posvedočili tvoju ljubav, dobro ćeš učiniti ako ih opremiš za put kako je to dostojno pred Bogom. Jer oni pođoše na put radi imena Isusova, ne primajući ništa od mnogo božaca. Mi smo dakle dužni da prihvatimo takve ljude da bismo bili saradnici istine. Vlastoljublje Diotrefa. Pisao sam nešto crkvi, ali nas ne prima. Diotref, koji želi da bude prvi među njima. Zato ću ga, ako dođem, podsjetiti na njegova dela koja čini, ružeći nas zlim rečima, i ne zadovoljava se time, nego sam ne prima braće, a zabranjuje onima koji želi da ih primi i goni ih iz crkve. Dragi moj, ne ugledaj se na zlo, nego na dobro. Ko čini dobro, od Boga je. Ko čini zlo, nije video Boga. Za Dimitrija su svi svedočili, i sama istina, a i mi svedočimo, i znam da je istinito naše svedočanstvo. Završni pozdrav. Imao bih mnogo da ti pišem, ali neću da ti pišem perom i mastilom, nego nadam se da ću te uskoro videti, pa ćemo onda usmeno porazgovarati. Mir ti. Pozdravljujte, prijatelji. Pozdravi prijatelje poimence.